Vreme iz kulture. Pozorišna predstava Prah u režiji Miralema Zupčevića sutra će biti prikazana u Novom Pazaru, a povodom 60 godina od otvaranja kulturnog centra ulaz je besplatan. Povodom 60 godina od osnivanja naše institucije u ovoj godini jubileja, još jedan divan kulturni događaj koji organizujemo zapravo tim povodom jeste izvođenje pozorišne predstave Prah. Ona je zakazana za sutra, 1. jula 20 sati i kao što smo mi već ranije to najavili, ulaz za ovu predstavu je besplatan. Dakle, reč je zapravo o jednoj predstavi koja je igrana zaista mnogo puta širom bivše Jugoslavije. Ona je svoje prvo premijerno izvođenje imala 2019. godine. Nastala je u produkciji, koprodukciji Alt Teatra i Centra za kulturu i mlade Sarajevo. Dakle, Novi Pazar će sada imati ovaj kao goste sarajevske glumce. Inače, samo delo je, sama predstava je nastala po delu mađarskog autora Spiroa i zapravo govori jednu dirljivu priču o bračnom paru koji dobijaju na lotu i na kraju zapravo shvataju da taj novac apsolutno ništa što ne menja u njihovim životima i ne može da kupi ništa što je važno. Dakle, u predstavi glume Mirsa Tuka i Gordana Boban, zaista dva vrlo, vrlo poznata i istaknuta glumca u Bosni i Hercegovini i šire, naravno. I ono što bih još napomenula jeste da je Gordana Boban za sjajnu zaista ulogu u ovoj predstavi osvojila nagradu za najbolju glumicu na festivalu Zaplet u Banja Luci. Dakle, neka ovo bude divna prilika da podsjetimo sve vaše gledaoce, sve one koji još uvek nisu uzeli svoju ulaznicu, da to mogu učiniti na biletarnici kulturnog centra od 13 do 20 sati i da sutra od 8 budu sa nama tu.